tražiću da u narednom vremenu se veoma jasno utvrdi odgovornost tužilaštava u Prijedoru i specijalnog tužilaštva vezano za taj slučaj, jer je neprihvatljivo da u toku gotovo istog dana tužioc u Prijedoru to odbije, tužilaštvo specijalno odbije da postupa po tome, a da tužioc tužilaštva BiH iz razloga prihvatanja argumentacije ta ista lica odredi pritvor i istragu protiv njih. Moram da kažem da je krahiralo celokupno pravosuđe na tom nepostupanju tužioca, za koji postoje različite informacije u Prijedoru, o bliskosti sa ljudima iz tog grada. Tako da sam kao čovjek i kao predsjednik potpuno razočaran činjenicom da postoje takvi tužioci koji čak i u trenutku kada organizovani kriminal, odnosno ljudi iz te sive zone ili zone kriminala ubijaju policijskog službenika, da nisu spremni da dijele napore da se dođe do krivice. Biće zanimljivo ukoliko se dokaže, mene policajci uvjeravaju da će dokazati da su upravo ta lica umješana u narudžbu i izvršenje krivičnog djela ubistva načelnika kriminalne policije u Prijedoru.